Drugo poglavlje od knjige Fadail Amal, odnosno vrijednosti dobrih djela. Ovo poglavlje govori o strahu od Allaha Dželešanu. Zajedno sa velikim duhom požrtvovanja, ashabi su imali duboki i ukorijenjeni strah od Allaha u svojim srcima. Želio bi da današnji muslimani imaju bar jedan atom tog straha. Evo nekoliko primjera iz njihovih života. Prva priča je o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je cijelu noć preveo jecajući. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem cijelu noć preplakao ponavljajući ovaj ajet Kur'ana: ako ih kazniš, oni su tvoji robovi, a ako im oprostiš, silan i mudar ti si. Sura Al-Maida, 118. ajet. Kaže se da imam Ebu Hanifa rahmetullahi alejhi isto tako preplakao noć ponavljajući u tehecidu ovaj ajet Kur'ana: odvojite se danas, o vi griješnici. Sura Jasin, 59. ajet. Ovaj ajet znači da će na sudnjem danu griješnici biti odvojeni od vjernika i da im neće biti dozvoljeno da se miješaju sa njima kao na ovom svijetu. Ne treba onda biti čudno da ljudi od brige i straha plaću, ne znajući u kojoj grupi će oni biti na tom danu obračuna. Druga priča, poslanik sallallahu alejhi ve sellem opominja ashabe zbog smijanja. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u džamiju na namaz i tamo zatekao neke ljude kako se smiju i kikuću. On im reče: da vi mislite na svoju smrt, ja vas ne bi zatekao ovakve. Mislite često o svojoj smrti. Ne prođe ni jedan dan, a da kabur ne zovni. Ja sam usamljenost, leglo prašne i crva. Kada se vjernik položi u njega, on kaže: dobro došao, dobro je da si stigao meni. Od svih ljudi na zemlji ti si mi najdraži. Sad kad si došao meni, ja ću ti pokazati moju ljubav. Onda će se njegov kabur proširiti toliko pogled opri, da će se otvoriti vrata dženeta kroz koja će mirisni zrak i blaženstvo ulaziti vjerniku u kaburu. Ali kad zao čovjek uđe u grob, on mu kaže: od svih ljudi na zemlji ti si mi najmrži. Sad kad si došao meni, ja ću ti pokazati svoju mržnju. Onda će se njegov grob stisnuti toliko da će mu rebra s jedne strane prodrijeti u ona s druge strane. 70 ždaha će se okomiti na njega, ujedajući ga sa svih strana sve do sudnjeg dana. Te zmije su tako otrovne da kad bi samo kap njihova otrova pala na zemlju, nikad više ne bi ni jedna travka na tom mjestu izrasla. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: grob je ili bašta džennetska ili jama džehennemska. Strah od Allaha je osnovna osobina muslimana. Zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao vjernike da misle na svoju smrt često i time održavaju strah od Allaha konstantno. Druga priča o Hanzalin strahu od nifaka, od dvoličnjaštva. Hanzala radijallahu anhu kaže: bili smo jednom u džamiji sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem gdje nam je on govorio o ahiretu. Srca su nam se topila, suze lile niz obraze i shvatali smo gdje mi stojimo. Poslije toga sam se vratio kući i počeo razgovarati sa ženom i djecom, pa poslije šalti, te je se utisak poslanika sallallahu alejhi ve sellem govora nestao iz mog srca. Odjednom sam osjetio da se nešto promijenilo u meni, te rekao u sebi: o Hanzala, ti si munafik, dvoličnjak. Napustio sam kuću ožalošćen, neprestano ponavljajući: Hanzala je postao munafik, Hanzala je postao munafik. Usput sam sreo Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao mu: Hanzala je postao munafik. On reče: subhanallah, šta to govoriš, ti ne možeš biti munafik. Ja mu rekao: kad smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ja se osjećam kao da vidim džennet i džehennem, a kad se vratim kući potpuno zaboravim na ahiret. Ebu Bekr radijallahu anhu reče: i ja se slično osjećam. Kaže: tako smo nas dvojica došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem zabrinut, i ja mu rekao:
Ja sam postao munafik, o Allahu poslaniče. On me upita šta se desilo. Ja mu rekao isto što je Ebu Bekr radi Allahu an. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: tako mi onog koji kontroliše moj život. Ako bi ti mogao da sačuvaš cijelo vrijeme osjećaj koji imaš u mom društvu, meleki bi se rukovali s tobom u tvojoj posteli i na tvom putu. Ali Hanzala, to je rijetkost, to je rijetkost. Treća priča o strahu o Allaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: strah od Allaha je korijen cijele mudrosti. Ibn Omar radijallahu anhu je toliko plakao straha pred Allahom da je čak izgubio i vid od toga. Nekoga je o tom pitao pa mu on reče: zašto se čudiš na moje jecanje? Čak i sunce plaće od straha pred Allahom. Drugom prilikom je rekao: čak i mjesec plaće od straha pred Allahom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom prolazio kraj nekog ashaba koji je učio Kur'an. Kad je došao do ajeta: i kad se nebo rascijepi i kao vreo zejtan porumeni, sura Rahman 37. ajet, sav se nakon striješio i zajecao: ovo je šta će biti sa mnom na dan kad će se čak i nebesa rascijepiti, teško se meni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: tvoje jecanje rasplakali meleke na nebu. Zurara bin Aufa rahmetullahi alejhi je predvodio namaz u džami kad je proučio ajet: a kada se u rog puhne, bit će to mučan dan. Sura Mudesir, 8. do 9. ajet. Te pao na zemlju i izdahnuo. Ljudi su ga odnijeli kući mrtva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: sve se boji čovjeka koji se boji Allaha, dok je sve uzrok straha čovjeku koji se ne boji Allaha. Umar ibn Hatab radijallahu an kaže: kad bi se na sudnijem danu proglasilo da će sve osobe osim jedne ići u džehnem, ja bi se nadao da će Allahova milost spasti na mene, a kad bi se proglasio da će svi ući u džennet osim jedne osobe, ja bi se bojao da sam ja taj nesretnik. Prema tome, braćo draga, neophodno je da u svom srcu imamo nadu Allahovu milost i strah od njegove kazne zajedno. Takav balans je pravi put. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: niko od vas ne treba da umre osim sa jakom nadom u Allahovu milost. Kada je imam Ahmed ibn Hanbal rahmetullah alej osjetio blisku smrt, zovnuo je svoga sina da mu čita hadise koji govori o Allahove milost i oprost. Treći poglavlje govori o skromnosti i požrtvovanosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne voli zlato. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: moj gospodar mi je pondio da planine oko Mekije pretvori u zlato za mene. Ali moja dova njemu je bila: o Allahu, ja želim da jedan dan jedem, a drugi gladujem. Zato da kad sam gladan mogu plakati i misliti na tebe, a kad jedem da ti se mogu zahvaljivati. Tako je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg mi tvrdimo da ga pratimo i da smo njegov umet. Zar ne treba onda da ga pratimo i u praksi? Druga priča. Poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem mišljenje o dvojici ljudi. Neki su ljudi sjedli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad jedan čovjek prođe kraj njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita svoje društvo: šta vi mislite o ovom čovjeku? On im odgovoriše: o Allahu poslaniće, on je iz dobrostojeće familije. Tako nam Allah, ako bi on zatražio djevojku za brak iz najuglednije familije, ne bi ga odbili. Ako bi on nekog preporučio, njegova preporuka bila prihvaćena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čutio. Malo poslije jedan drugi čovjek prođe kraj njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet upita isto o ovom čovjeku. On im odgovorši: o Allahu poslaniće, on je veoma siromašan musliman. Ako bi on zatražio djevojku za brak, najvjerovatnije da bi bio odbijen. Ako bi on nekog preporučio, njegova preporuka ne bi vrijedila ništa. Ako bi on nešto govorio, teško da bi ga iko slušao. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ovaj siromah je bolji nego svi oni prethodni zajedno. Pripadnost uglednoj familiji nema nikakve vrijednosti u Allahovim očima. Siromašan musliman kojeg niko ne cijeni ili uzbija zašto, je puno bliži i draži Allahu nego
neko stotine takozvanih uglednika, koje svi cijeni radi njihove moći i utjecaja na ovom svijetu, a sami nemaju pobožnosti u sebi. Kaže se u hadisu, smak svijeta će nastupiti kada ne bude niko ko će slaviti i veličati ime Allahovo. Samo Allahovim svijetim imenom cijeli svemir funkcioniše i postoji. Treća priča. Siromaštvo prati one koji vole poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Jedan čovjek je došao u poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, i rekao, o Allahove poslaniće, puno te volim. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, mu reče, razmisli dobro prije nego što tako nešto kažeš. Čovjek će, već sam mislio o tome, zaista te puno volim, o Allahove poslaniće. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, mu reče, razmisli još jednom prije nego kažeš tako nešto. Čovjek će opet, još uvijek te puno volim, o Allahu poslanić. Poslanik s.a.v. mu onda reče, dobro, ako si iskren u tome što kažeš, onda se pripremi na neimaštinu i oskudicu, jer to je neizbježna sudbina onih koji mene vole. Zato sa ashab većinom bili u siromaštvu, isto tako vodeći muhaddis, sufije i fukaha su preživljavali od danas do sutra imajući samo neophodna sredstva za opstanak. Četvrto poglavlje. Pobožnost. Prva priča. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem provodi noć bez spavanja. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem probdio cijelu noć ne mogavši da zaspije. Svaki čas bi se okretao i vrpulio, te ga njegova žena upita, o Allahov poslanice, zašto ne spavaš? On reče, hurma je bila na podu pa sam je podigao i pojeo da se ne baci. Sad me brine da nije možda bila od nečije sadake. Najvjerovatnije da je hurma pripadala njemu, ali zato što su ljudi nosili kod njega i sadaku za siromahe, on nije bio siguran da ta hurma nije možda iz nečije sadake, pošto je Allah uzvišeni zabranio poslaniku s.a.s. i njegove rodbine da koriste sadaku, onda je razumljivo da se bojao da nije pojao nešto njemu zabranjeno. To je stvarno vrhunac pobožnosti, da neko ne spava cijelu noć zbog jedne hurme za koju nije siguran je li dozvoljena ili ne. Šta da kažemo onima koji tvrde da im je on draži od očiju, a upletene su u interes kamatu, potplaćivanje, krađu, prodaju alkohola, kockanje i svaki drugi nedozvoljeni biznis bez imalo griže savjesti. Druga priča. Ebu Bekr radijallahu an daje svoj baštu u državno vlasništvo. Ibn Sirin rahmetullah alejhi piše, kad je Ebu Bekr radijallahu anhu bio na samrti, rekao je svojoj kćeri Aiši radijallahu anha, ja nisam želio da uzimam ništa od državne imovine, to jest plaću, ali Omer radijallahu anhu je insistirao na tome da bih mogao da se potpuno posvetim upravljanju državom. Ja želim da ti predaš ovu moju baštu vlasništvo države za uzvrat za plaću koju smo davali kao halifi, predsjednik muslimanske države. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu preselio, Aisha radijallahu anha je rekla njegov nasljednik Omer radijallahu anhu da uzme tu baštu državno vlasništvo. Omer radijallahu anhu je rekao, neka Allah milosti i blagoslovi tvojeg oca, on nije ostavio nikakvu šansu ljudima za koje bi mogli prigovoriti. Ebu Bekr radijallahu anhu je primao minimalnu platu za svoju dužnost i to samo na zahtjev vodeći ashaba za dobrobit cijelog umeta. Iako on to nije želio, ipak je na kraju ostavio oporuku da se čak i taj minimalni iznos vrati nazad državnoj kasi. Gdje su danas državnici sa njihovim platama i krađama od narodnog prihoda? Teško li se njima? Treća priča. Omer bin Abdulaziz, rahmetullah alejhi, mijenja guvernera. Omer bin Abdulaziz, rahmetullah alejhi, je odredio guvernera u jednoj provinciji. Poslije je čuo da je taj isti guverner imao istu funkciju pod vladavinom Hadžadža bin Jusufa, velikog silnika i krvnika. Kad je to čuo, odmah je izdao narod o njegovoj smjeni. Guverner je protestovao riječima, ja sam bio sa Hadžadžom samo kratko vrijeme. Na ovom halif odgovori, njegovo društvo za jedan dan, pa i kraći je dovoljno da čovjek učini nedostojnim za državnu službu. Čovjek je poznat po svom društvu. Druženje sa pobožnim ljudima nesumnjivo ostavlja pozitivan utjecaj na karakter čovjeka, kao što druženje sa lošim ljudima ostavlja negativan utjecaj. Zato je druženje sa nepobožnim i lošim ljudima zabranjeno u Kur'anu i Hadisu. Čak i druženje sa životinjama nije bez utjecaja na čovjeka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, gordost i umišljenost je često osobina onih koji posjeduju kamile i konje, dok je mehkoća i poniznost osobina onih koji imaju ovce i koze. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao,
Osoba koja se druži sa pobožnim čovjekom je kao onaj koji sjedi sa prodavačem mirisa. Čak i ako ne koristi njegov miris, on će imati na sebi njegov zadah. A osoba koja se druži sa nepobožnim i lošim čovjekom će biti kao onaj koji sjedi sa kovačem koji raspiruje vatru u peći. Čak ako se ne zapali od iskre, ipak će smrti na dim. Peto poglavlje. Predanost u namazu. Namaz je najvažniji dio ibadeta. To je u stvari prva dužnost o kojoj će svaki musliman biti pitan na sudnjem danu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Namaz je jedina linija između nevjerstva i islama." Ima mnogo hadisa o namazu, o kojim ću ja govoriti u narednim poglavljima ove knjige. Prva priča. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem provodi cijelu noć u namazu. Jedna osoba je pitala Ajšu radijallahu anha: "Reci mi nešto posebno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem." Ona je odgovor: "Sa njim je sve bilo neobično i posebno. Jedne noći je došao i legao na postelju kraj mene. Malo poslije je ustao i rekao: "Daj da se klanjam svome gospodaru." Onda je počeo klanjati tako ponizno i skrušeno da su mu suze počele liti niz obraze, bradu i prsa. Onda se sagnuo na ruku i suze su mu kapale na pod ispred njega. I tako je on proplakao cijelu noć dok bila radijallahu anha nije zovnuo ezan za sabah namaz. Ja sam ga gledala i onda mu rekla: "O Allahov poslanić, ti si bezgriješan, jer ti Allah u svojoj velikoj ljubavi prema te oprostio sve grijehe i prošle i budući. Zašto onda toliko plaćeš i jecaš?" On mi odgovori: "O Ajša, zar onda ne treba da budem zahvalan rob svome gospodaru?" Onda doda: "Zašto onda da se ne klanjam svome gospodaru ovako kad mi je danas objavio ove ajete? U stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana su zaista znakovi za razumom obdareni. Za one koji se sjećaju Allaha stojeći, sjedeći i ležeći. I o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju pa kažu: Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Hvaljen neka se ti i sačuvaj nas patnje u vatri." Mnogi hadisi govore da su poslanikove sallallahu alejhi ve sellem noge često bile oteknute od drugog stanja u namazu. Ljudi bi mu govorili: "O Allahov poslaniće, ti si bezgriješan, pa zašto se toliko mučiš?" On sallallahu alejhi ve sellem bi im rekao: "Zar ja ne treba da budem onda zahvalan rob svome Allahu?" Druga priča. Namaz nekoliko ashaba i evlija. Muđahid rahmetullah alejhi kaže o Ebu Bekru radijallahu anhu i Abdullahu bin Zubeiru radijallahu anhu, opisujući njihov namaz: "Oni su bili u namazu nepomičnju kao štapovi zabodeni u zemlju." Ulema, islamski učinjaci se slažu da je Abdullah bin Zubeir radijallahu anhu naučio klanjati od Ebu Bekra radijallahu anhu, a da je Ebu Bekra radijallahu anhu naučio klanjati od poslanika sallallahu alejhi ve sellem direktno. Omer radijallahu anhu je bio zaboden nožem u leđa dok je imamio džematu, pa čak i tako ranjen bi klanjao svaki namaz čim bi se povratio svijesti, sve dok na kraju nije izdahnuo od iste rane. Tada je govorio: "U islamu nema mjesta onome koji napusti namaz svojevoljno." Osman radijallahu anhu bi provodio cijelu noć u namazu, završavajući tajne cijelo Kur'ana u jednom rekatu. Kaže se da je Ali radijallahu anhu većinom u vrijeme namaza znao problijediti i tresti se kao prut. Nekoga jednom pitao zašto je takav, da mu je on rekao: "Vrijeme je da se ispuni emanet koji Allah silni ponudio nebesima i zemlji i plemenama, pa su oni to odbili, a ja sam ga prihvatio." "O ljudi, zar taj emanet Allahov tako malo znači u vašim očima kad ga napuštate zbog male teškoće pa čak i bez ikakvog razloga?"